Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić i danas ću vam govoriti o tome kako je Balkan viđen u francuskom dnevnom listu Le Monde u periodu 2016-2018. Ova današnja tribina se nadovezuje na prethodnu, dakle ono od prošlog meseca, gde sam započela niz tribina koje su posvećene upravo toj temi kako je Balkan predstavljen u levičarskom francuskom listu Le Monde u periodu 2013-2020. Dakle, danas pokrivam drugi period u okviru ovog šireg posmatranog perioda. Za one koji nisu ispratili, ukratko ću samo reći par rečenica kako bismo imali jedan logičan uvod u ovu današnju tribinu. Dakle, kako i zašto sam došla na ideju da se bavim upravo tom temom i kako zapravo nastalo to istraživanje, tako što smo koleginica Aleksandra Kolaković i ja istraživale u arhivi dnevnog lista Le Monde koliko se puta pojavljuje, odnosno sve tekstove u kojima se pojavljuju reči Balkan, Zapadni Balkan, zatim svaka od pojedinačnih država i teritorija koje pripadaju regionu Balkana, kao i ono što im je zajedničko, to je proširenje i Evropska unija, ono što im je danas, odnosno poslednjih decenija, zajednička aktuelna tema. Dakle, kada smo to istražili, pojavili su nam se neki tekstovi koje smo mi analizirali i za ovaj prvi posmatrani period smo imale ukupno 15 tekstova. Dakle, period 2013-2015, o čemu sam prošli put govorila, imao je 15 tekstova, od toga 2013. svega 3 teksta, 2014. 4 i 2015. imamo nagli porast broja tekstova u kojima se pominje Balkan sa 8 tekstova. Tu bih nastavila, tu se zapravo nastavlja ovo što, o čemu ću danas govoriti. 2016. godine imamo opet, da kažemo, jedan relativni pad u odnosu na ono povećanje koje je, ako se prisetite, uzrokovano aktuelnošću migrantske krize koja je 2015. bila posebno aktuelna tokom čitave godine. Pa onda 2016. godine, kažem, imamo svega 5 tekstova u kojima se pojavljuju Srbija, odnosno Zapadni Balkan, Balkan Srbija ili neka od drugih država i teritorija koja pripada regionu. Prvi od tih tekstova, u stvari možda odmah je bolje da kažem da je u ovom periodu prisutno jedno značajno povećanje u pogledu broja tekstova. Dakle, kad sam već pomenula da je prethodni karakterisalo 15 tekstova, ovaj period 2016-2018 je zabeleženo je 25 tekstova. To je jedno značajno povećanje u broju pojavljivanja ovih termina u francuskom levičarskom listu. I samim tim, kažem, ova 2016. godina je interesantna zato što se od tih 5 tekstova prvi odmak pominje u februaru, dakle na početku godine, drugi u martu. I ta dva teksta se nastavljaju na tu temu koja je bila aktualna tokom čitave 2015. godine, dakle na probleme u vezi sa balkanskom rutom i sa migrantskom krizom. Međutim, one ostale tekstove koji su objavljeni tokom 2016. godine karakteriše veća heterogenost u smislu tema i povoda u kojima se ovi termini pojavljuju u francuskoj levičarskoj štampi. Dakle, koje su to teme, koje su to ostale teme pored migrantske krize i pored balkanske rute koje se pojavljuju? To su upravo teme koje se odnose na ocene prošlosti balkanskih naroda i država, posebno u kontekstu sukoba koji su pratili kraj raspad Jugoslavije, zatim odnos Srba i Albanaca, ali tu su i teme poput evrointegracija, kao i ruskog uticaja u regionu. Ta tema ruskog uticaja u regionu je samo uvod u nešto što će biti vrlo zastupljeno u Le Monde u ovom periodu 16-18, a to je sve više će se govoriti o uticaju drugih aktera u regionu, od kojih je, kažem, ovaj tekst u kome se pominje ruski uticaj samo prvi u nizu mnogobrojnih tekstova, vidjet ćete do kraja današnje tribine, a i sledeći put ću nastaviti na tu temu, pa ćemo vidjeti koliko zapravo, da kažem, koliko se u Evropi plaše zapravo drugih uticaja na Balkanu, ako možemo da izvučemo jedan takav slobodan zaključak. U tom prvom tekstu, koji je, kažem, objavljen već u februaru 2016. godine, se
govori o, kažem, migrantskoj krizi, odnosno balkanskoj ruti. I ja bih pročitala citat iz tog teksta, reći ću vam zašto je interesantan taj citat. Dakle, postavljanje prepreka, pooštravanje kontrole, uvođenje kvota, sve to znači da je balkanska ruta sve više zatvorena za izbjeglice, odnosno migrante koji žele da stignu do zapadne Evrope. 65.000 ljudi je od januara, dakle govorimo o februaru kada se objavljuje ovaj članak, prošlo tom rutom koja vodi od Grčke do Nemačke, ali ono što je ključna stvar zbog koje čitam ovaj citat jeste da sve države na tom putu, na balkanskoj ruti, strahuju da će njihova sused da zatvori granice i da će migranti ostati zarobljeni na njihovoj teritoriji. Dakle, to je ono što je jako važno i aktualno u tom periodu i upravo Angela Merkel ističe zabrinutost zbog te lančane reakcije država koje se nalaze na balkanskoj ruti i poziva na zaštitu spoljnih granica, u ovom tekstu poziva na zaštitu spoljnih granica Evropske unije, uz naravno uklanjanje tih unutrašnjih barijera i uz poštovanje onog sporazuma sa Turskom, prethodno 2015. dogovorenog. Kao posebni problemi koji se pojavljuju, koji se pojavljuju u tekstu, jesu problemi u vezi sa državama Višegradske grupe, koje se protive protoku migranata kroz njihove države, kao što znamo, i koje ne žele da slede smernice sa evropskog nivoa na tu temu. Takođe, problemi su i protok migranata između Grčke i Makedonije, gde je došlo do zastoja u propuštanju migranata i samim tim pojavili su se novi ilegalni putevi prelazaka i krijumčarenja ljudi. Drugi tekst, kažem, odmah je objavljen u martu 2016. i nastavlja se na temu migranata, ali u njemu se evocira sećanje na savremene izbegličke talase u Evropi. I u njemu se daje zapravo jedno poređenje. Upoređuje se slika hiljada migranata iz Sirije i Afganistana u tom trenutku koji se kreću balkanskom rutom sa hiljadama jugoslovenskih izbjeglica koje su 90. godina 20. veka bežale od rata također tom sličnom rutom ka zapadnoj Evropi. U tekstu se kaže da je balkanska ruta ponovo sinonim za egzil i neizvesnost i naglašava se da je zatvaranjem granica i uvođenjem kvota došlo do onih novih problema o kojima sam malo pre govorila, do problema u smislu straha država da će ostati migranti zarobljeni na njihovim teritorijama. I ti problemi su apsolutno hitni u tom trenutku bili da ih Evropa reši. Naravno, kao što znamo, ti problemi još uvek nisu rešeni na adekvatan način, iako je migrantska kriza, da kažem, doživjela taj svoj pik i relativno se umirila, ali problem prihvata migranata i rasporeda migranata još uvek nije dobio svoj konačni epilog. Treći tekst za 2016. godinu se nešto razlikuje u odnosu na prethodne. On je objavljen juna 2016. i posvećen je viđenju bivše Jugoslavije od strane umetničkog pera Krisa Markera, a povodom objavljivanja njegovog DVD-a pod nazivom Balkanska trilogija. Kris Marker je poznati filmski radnik koji je preminuo nekoliko godina ranije, dakle 2012. ali je ove godine, te godine 2016. odnosno u maju 2016. objavljena ta njegova Balkanska trilogija. Čovjek je poznat kao neumorni hroničar, dakle, nije samo Balkan tema kojom se on bavio. Međutim, ovo što je interesantno jeste da je u ovom DVD izdanju art produkcije nastojao da pruži sliku ratom zahvaćenih prostora tokom 90. godina 20. veka. Šta je tu interesantno posebno? To je što se ta trilogija sastoji, dakle, iz tri filma u kojima se prepliću različite autentične i zanimljive ličnosti od izbjeglica iz Bosne preko učesnika mirovnih misija u Bosni i posljednji film je posvećen hirurgu bliskog oslobodilačkoj vojsci Kosova koji je postao gradonačelnik Kosovske Mitrovice. Naravno, stiče se utisak da se u ovim filmovima ne predstavljaju Srbi kao akteri, međutim, i pored toga, dakle, film se odnosi na Balkan i ono što je interesantno i iz pozicije Srbije jeste da važno je istaći da je autor kroz filmove daje kritiku medijske slike, odnosno
posebno u kontekstu uloge zapadnih sila u sukobima na prostoru bivše Jugoslavije. Dakle, sa te strane je važno istaći dodatno, dakle, pored toga što među učesnicima ovih filmova nema Srba, važno je da se u njemu daje kritički odnos prema učešću i ulozi zapadnih sila u sukobima na prostoru bivše Jugoslavije. Tek četvrti tekst za 2016. godinu se bavi proširenjem, odnosno evrointegracijama zemalja država i teritorija Zapadnog Balkana. Pa je jula 2016. održan samit u Parizu koji je okupio šefove država i vlada država i teritorija Zapadnog Balkana, dakle Albanije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Srbije, Crne Gore, Srbije i Kosova sa zvezdicom, kao i neke države članice, dakle ne sve države članice, Francuska, Nemačka, Austrija, Hrvatska i Slovenija i predstavnici Evropske unije su se našli na tom samitu. Zašto je zapravo sazvan i održan taj samit? Zato što je u tom trenutku bilo aktuelno pitanje Brexita i prosto je bilo neophodno dati tumačenje kako će Brexit uticati na dalje proširenje. Dakle, nakon toga nam je bilo jasno da Brexit je minimalno uticao na proširenje, jer je ono već bilo i tada zakočeno. Dakle, da nije Brexit doprineo njegovom daljem zastoju. Takođe, u tekstu se ističe da tadašnji predsednik Francuske, François Hollande, je istakao da je u tom trenutku bilo važno da se potvrdi da britanska odluka ni na koji način neće remetiti obaveze koje je Evropa preuzela prema državama i teritorijama Balkanskog regiona. Slična je bila i Merkelina izjava tim povodom. Međutim, ono što u ovom tekstu ističe autor članka jeste da je proces proširenja već bio zaglavljen i to je bilo jasno još 2014. godine kada je Jean-Claude Juncker preuzeo funkciju predsjednika Europske komisije i kada je na početku odmah izjavio da tokom njegovog mandata neće biti proširenja, što je dočekano sa velikim nepoverenjem, dakle, i podozrenjem takva njegova izjava. Međutim, ispostavilo se da je bila vrlo tačna. Ono što se takođe naglašava u ovom tekstu jeste ono što su zajednički problemi regiona Balkana. A koji su to problemi? U tekstu se navodi da su to loše stanje ekonomije balkanskih država. Zatim, visoka stopa nezaposlenosti, posebno nezaposlenosti mladih. Stopa nezaposlenosti mladih u Bosni i Hercegovini u tom trenutku je iznosila, dakle, 2016. godine 60%, na Kosovu sa zvezdicom još više. Još veći procenat mladih je nezaposlen u tom trenutku. Zatim, ono što im je zajedničko jeste nelegalna trgovina, korupcija, naravno, neuspeh uspostavljanju vladavine prava, unutrašnje etničke i političke tenzije, sveži ožiljci ratova pri raspadu bivše Jugoslavije, zatim problem u odnosu između Beograda i Prištine, spor oko imena između bivše Jugoslovenske republike Makedonije i Grčke, koji u tom trenutku još uvek nije razrešen. Dakle, to je sve ono što opterećuje region prema oceni Le Monde-a, ali ne samo po njihovoj oceni, to je objektivno, to i jesu zaista problemi regiona, dakle, nisu preuveličeni, da kažemo, od strane autora. Takođe se u tekstu naglašava da je ono što je bio evropski san, dakle, tih balkanskih naroda i država da se priključe evropskoj porodici, je do tog trenutka izbjegavao velike krize u smislu da nije bilo prevelikih oscilacija prilikom ispitivanja javnog mnjenja u tim državama. Međutim, sada to javno mnjenje postaje sve više razočarano i euroskeptično, prosto jer obećanja nisu ispunjena, data obećanja nisu ispunjena. I u tekstu se to potkrepljuje dodatnim podacima da je 2006. godine 61% Srba smatrao da je pristupanje Evropskoj uniji dobro, odnosno dobra stvar. To je pitanje koje se nalazi u Eurobarometru. Da li mislite da je članstvo u Evropskoj uniji za vašu državu dobra stvar? Tim istraživanjem su poslednjih 15 godina uključene i države koje su kandidati, dakle ne samo države članice. I, kažem, taj odgovor je 2006. bio 61%, a 2016. taj procenat je bio oko 40%. To koincidira i sa istraživanjima javnog mnjenja koji su sprovođeni u našoj državi, dakle od strane Ministarstva za evropske integracije. I prosto dve godine sa najvećim evroskepticizmom građana Srbije su, jedna od njih je zapravo 2016. kada su građani Srbije
i po toj anketi oko 40% rekli da ne bi glasali za članstvo Srbije u Evropskoj uniji na referendumu. A druga godina, zašto su rekli tada? Zato što je upravo ovaj Brexit doneo ideju zapravo da nije potrebno ići negde gde, u zajednicu koja se raspada. Šta ćemo mi tamo ako se oni već raspadaju? 2012. je druga godina gde je bio taj pik nezadovoljstva građana Srbije, dakle isto između oko 40%. A u ovom trenutku, danas 2022. godine, je treći pik tog nivoa euroskepticizma, dakle kada je opet oko 40%, po nekim podacima između 35 i 40% svega građana Srbije je za članstvo. Dakle, ovo je sad mala digresija, ali prosto, pošto je već Le Monde se dotakao te teme 2016. mislim da je interesantno dopuniti ovim nekim podacima koji su aktuelni. Naravno, zašto je sada taj pik? Upravo zbog svog uslovljavanja u vezi sa sankcijama, a i zbog neizvjesnosti daljeg procesa proširenja. Također, još uvijek sam kod ovog članka 4. za 2016. godinu, profesor sa čuvenog fakulteta političkih nauka iz Pariza, Jacques Rupnik, je osoba koju Le Monde vrlo često konsultuje da daje ocene kao analitičar, posebno one koje se odnose na Balkan, na Balkanski region, i tokom samita civilnog društva koji je održano paralelno sa onim samitom koje sam malo pripomenula, dakle u Parizu, on naglasio je da prosto taj period čekanja da se pitanje proširenja ponovo vrati u fokus, države i teritorije Balkana moraju da iskoriste za sprovođenje ekonomskih reformi i za uspostavljanje vladavine prava. Peti i poslednji tekst za 2016. godinu je posvećen prodaji ruske opreme Srbiji. Kažem, to je onaj deo gde se odnosi na rast ruskog uticaja u regionu. Pred kraj decembra 2016. godine u Moskvi je postignut dogovor o kupovini 6 MIG-ova 29, zatim 30 tenkova T-27 i 30 borbenih vozila. Le Monde tim povodom naglašava da do ovog ugovora dolazi usred visokih tenzija u regionu, koje se potom pojašnjavaju. Pokušaj državnog udara koji su organizovali srpski i ruski nacionalisti destabilizovao je Crnu Goru u oktobru, dakle citat Le Monde-a, i zaključak je da Rusija nastoji da povrati svoj uticaj na Balkanu zato što su Hrvatska i Crna Gora odlučile da gledaju prema Zapadu i prema Evropskoj uniji i NATO-u, dok se u Srbiji postoji jako negodovanje prema NATO-u zbog bombardovanja 1999. godine. Pa je tako Srbija jedino mesto gde je taj porast ruskog uticaja prosto neminovan. Tokom 2017. godine imamo frapantan porast broja tekstova u kojima se pominju termini Balkana, Zapadnog Balkana i ostalih država, pojedinačnih država. Dakle, imamo 11 tekstova u odnosu na sve prethodne godine, dakle, to je značajno povećanje. Imaćemo još jednu godinu koja će biti još više tekstova na poslednjoj tribini. Dakle, šta je interesantno za tu 2017. godinu i to povećanje broja tekstova? Interesantno je to da su teme apsolutno raznovrsne. Dakle, imamo nešto od migrantske krize, nešto preko ovih uticaja drugih aktera u regionu, zatim ekonomskog povezivanja i proširenja. Ali ono što je posebno važno i što treba naglasiti je da polovina tog ukupnog broja tekstova, dakle polovina od 11, objavljena u jednoj rubrici koja odgovara našim rubrikama u našim dnevnim listovima Pogledi. Naprimjer, to se zove tribina. Rubrika u Le Monde se zove tribina. Zašto je to interesantno? Zato što se u toj rubrici su neke istaknute ličnosti francuskog političkog, ekonomskog, kulturnog života, i ne samo francuskog, nego i evropskog, koje se bave temama Balkana, iznosile svoje stavove. I vidjet ćemo koje su to ličnosti i kakve stavove povodom Balkana su one iznosile. Ali, kažem, prosto je interesantno da je taj porast broja tekstova upravo sa jedne strane uzrokovan porastom broja tekstova u toj rubrici gde se iznose pogledi, odnosno rubrici koja se zove tribina. Prvi tekst za 2017. je objavljen 15. marta pod naslovom Izbjeglice blokirane na Balkanu potpuno raštrkane. To je jedan jedini tekst koji se odnosi na migrante i na balkansku rutu. Tekst se bavi, dakle, migrantima koji su blokirani u Bugarskoj i Srbiji, jer im nije dozvoljeno da idu dalje ka Evropskoj uniji. I u tom tekstu se akcenat stavlja na
predstavljanje kvaliteta njihovog života tamo gde su se zatekli kada je usledila blokada. Autor teksta, na osnovu razgovora sa izbeglicama, godinu dana nakon što su zatvorene granice, dakle oni su godinu dana već blokirani u Bugarskoj, odnosno Srbiji, izvlači zaključak da su ti ljudi uglavnom depresivni i da prosto sanjaju trenutak kad će se otvoriti granice i kad mogu da produže ka krajnjoj destinaciji, ka Nemačkoj. Sljedeći tekst je objavljen također marta, dakle kraja marta, 31. marta, pod naslovom Ruski uticaj raste u vakumu koji je Evropska unija ostavila na Balkanu. Dakle, to je onaj logičan nastavak, ono što sam napomenula, da će se više govori o tom porastu uticaja drugih aktera u regionu, u francuskoj štampi. I u ovom tekstu se ističe zabrinutost albanskog premijera Edija Rame da bi se zbog slabosti Evropske unije region mogao ponovo pretvoriti u bure baruta. U toj situaciji je donekle doprineo i stav predsednika komisije Jean-Claude Junckera, koji je, kao što sam rekao da neće biti novih proširenja do 2020. godine. I u zaključku teksta se navodi da Evropska unija mora biti prisutna u regionu kako ne bi rastao uticaj Rusije i nekih drugih aktera. Upravo tu nalazimo koren ideje koja je u posljednje vrijeme poznata kao austrijski non-paper za geostratešku zajednicu. Upravo su razlozi koje Austrija navodi za osnivanje geostrateške zajednice i za primanje država i teritorija Zapadnog Balkana. Upravo su razlozi ti da se ne ostavi prostor za porast uticaja drugih aktera. Dakle, svaka ideja ima svoje neke korene, što u bližoj, što u daljoj prošlosti. Dakle, ovo, kažem, možemo da prepoznamo tu austrijski non-paper u ovim nekim idejama koje su, kažem, još 2017. godine isticane u francuskoj štampi. Treći tekst je objavljen odmah, dakle, narednog dana, 1. aprila 2017. i nekako se nadovezuje na ono što je bilo prethodno, a to je, sada se govori o porastu uticaja Kine u regionu Balkana. Tekst pod naslovom Kina se dodatno angažuje na Balkanu kako bi primijenila novu politiku puta svile. Kažem, nadovezuje se na prethodni u delu koji se odnosi na jačanje aktera u regionu, drugih aktera u regionu. I u tekstu se ističe da Kina finansira puteve, uveliko finansira puteve, železnice, mostove i aerodrome u Srbiji, Makedoniji i Albaniji. I sve to sa ciljem da bi se razvila trgovinska razmena sa Evropom. Sljedeća dva teksta u kojima se pominje Balkan ili Zapadni Balkan su upravo tekstovi koji su objavljeni u rubrici Tribina. U prvom takvom tekstu svoje stavove iznosi bugarski književnik, a u drugom tekstu u istoj rubrici stavove iznosi književnik iz Bosne i Hercegovine. Prvi tekst, dakle ovdje gdje je bugarski književnik Jordan Plemneš iznosi svoje stavove, jeste tekst pod naslovom Evropa, to je također Balkan. I on je objavljen 13. maja. Povod za objavljivanje ovog teksta jeste izbor Emanuela Makrona za predsjednika Francuske. I ovaj bugarski književnik naglašava da je ono što se dešava na rubu Evrope, na Balkanu, podjednako važno i da je istorija to više puta potvrdila. Ali i da se na Balkanu ne dešavaju samo ti događaji sa negativnim predznakom, već i da ima onih nekih drugih poput festivala Balkan Traffic koji je održan u Briselu i koji je okupio stotinak umetnika iz šest država i teritorija regiona koji su zajedno pokazali želju da se pridruže zajedničkom domu koji je osmislio Jean Monnet tokom 50. godina 20. veka u vidu osnivanja evropskih zajednica. Drugi tekst je pod naslovom Da li će Evropa izgubiti Balkan, objavljen 1. jula. I u njemu stavove iznosi hrvatski književnik iz Bosne i Hercegovine Miljenko Jergović. On u tom tekstu upozorava na mogućnost novog sukoba na Balkanu i poziva Evropu da se dodatno angažuje. Jergović navodi primere iz kojih se može zaključiti da je
turski predsednik Erdogan omiljeni političar Bakira Izetbegovića i da se zato mora pripaziti zbog rasta turskog uticaja u regionu. Dakle, opet smo iz rubrike Pogledi, odnosno tribina, došli do iznošenja stavova o porastu uticaja nekih drugih aktera u regionu. A tu nije kraj, vidjet ćemo još neke druge aktere koji su, da kažem, bacili pipke ka regionu, a sve to je naravno, kažem, predstavljeno u ovim tekstovima u Le Monde. Šesti tekst za 2017. je objavljen 11. jula pod naslovom Balkan mora da pronađe novi model rasta. U njemu šef Evropske banke za obnovu i razvoj, Sergej Gurjev, iznosi stavove o stvaranju zajedničkog tržišta na Zapadnom Balkanu i tvrdi da bi to donelo ekonomski rast regionu. Ovo je konkretno preteča kasnije ideje koja je realizovana u regionalnom tržištu kroz Otvoreni Balkan. Iako je Otvoreni Balkan zapravo inicijativa koja je potekla sa Balkana, postojali su ti neki impulsi koji su, kažem, započeli 2017. nastavljeni 2018. Zašto je dobro da se jedna takva ideja realizuje? Naravno, sada možemo govoriti o tome šta stoji u osnovi te ideje. Da li je to zamena za pridruživanje? U svakom slučaju, ideja je dobra i, kažem, koreni te ideje se nalaze upravo u 2017. godini, a vidjet ćemo kasnije i u 2018. kad se na jednom samitu zapravo konkretno je i predložena ta ideja. Pored ovoga, dakle, pored toga što je dobra ideja da se države Balkana integrišu, Sergej Gurjev iznosi strah jer su podele među tim državama suviše izražene, a ono što je posebno naglasio jeste postojanje ogromnog broja carinskih i necarinskih barijera. Ni na jednom drugom prostoru, regionu u Evropi ne postoji toliko carinskih i necarinskih barijera između država koje su susedi. Upravo to je, ja mislim, i glavni povod za realizaciju ideje Otvorenog Balkana. Istog dana dva teksta na temu Zapadnog Balkana je objavljen drugi tekst pod naslovom Delikatna ekonomska integracija Zapadnog Balkana, koji govori o tome da će na samitu u Trstu biti moguće lansiranje te ideje zajedničkog tržišta Zapadnog Balkana. Pored uspostavljanja te buduće carinske unije, predmet razgovora je trebalo da bude i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala i prosto cilj Brisela jeste da se olakša kretanje ljudi, dobara, usluga i kapitala kroz istovremeno usklađivanje propisa, dakle, koristi i za balkanske države, a i za potencijalno njihovo buduće članstvo u Evropskoj uniji. Osmi tekst je objavljen dan kasnije, dakle, pod nazivom U Trstu se Balkan približava Evropskoj uniji, dakle, nastavlja se nove prethodna dva i ističe se da je cilj tog samita u Trstu da se uspostavi zajedničko tržište u regionu. Koji su glavni razlozi za ovakvu ideju koji se iznose, naravno, u ovom tekstu? Razlozi su zasnivaju se na porastu skepticizma prema Uniji, ali i povratku nacionalizma, takođe i jačanje uticaja Rusije, Kine i Turske u regionu. Poslednja tri teksta, objavljena 2017. imaju nešto zajedničko, a to je da su sva tri objavljena u rubrici Tribina. Prvi je ugledao svetlost dana 1. augusta i u tekstu pod naslovom Izuzetak u vezi sa socijaldemokratijom na Zapadnom Balkanu, Denis Mašej, nekadašnji laburista i član Evropskog parlamenta, govori o cvetanju socijaldemokratije u Albaniji i Makedoniji. Tada su na parlamentarnim izborima socijaldemokratske opcije pobedile u ovim dvema državama. Prosto u tom trenutku socijaldemokracija ide korak nazad u Evropi, dok u Albaniji i Makedoniji ta ideja nastavlja da cveta, pa je to bio povod da se napiše ovakav jedan tekst. Sljedeći tekst je objavljen 7. septembra pod naslovom Radikalizacija Balkana, pretnja po evropsku bezbednost. U njoj novinar Charles Non ističe da je Evropa napustila države Zapadnog Balkana i da je to iskoristila Islamska država, dakle, kao jedan novi akter koji se pominje, koji je pustio svoje pipke na Balkanu. I ovaj novinar navodi podatke koliko je dobrovoljaca otišlo u džihad sa ovog prostora. Dobrovoljci su, naravno, iz sljedećih teritorija, sa Kosova, iz Sandžaka, Juga Srbije i Bosne i Hercegovine. I također navodi da je Balkanska ruta glavni koridor i za organizovani kriminal, dakle, ne samo za prolaz migranata, već i za organizovani kriminal, trgovinu ljudima, drogom, oružjem i zbog toga poziva Evropu da ne sedi skrštenih ruku i zbog svega ovoga što su ozbiljni problemi koji dolaze kroz balkansku rutu.
poslednji tekst sa tematikom Balkana je objavljen oktobra, 28. oktobra, pod naslovom Katalonija, Balkan, uzemna inspiracija. U njemu profesor, malo prepomenuti, Žak Rupnik, razmatra sličnosti i razlike između Katalonije i Balkana, odnosno pojedinih država Balkana. On tvrdi da je raspad Jugoslavije dugo služio kao uzor katalonskim liderima, ali je nakon proglašenja nezavisnosti Katalonije dovelo do različitih tumačenja na Balkanu, posebno među onim narodima koji nisu zadovoljni izgledom tog post-jugoslovenskog prostora. Time smo završili, dakle, 2017. godinu. 2018. Je interesantno da se pojavilo nešto manje tekstova, ali opet je taj broj veći nego onih prethodnih godina, prvobitnih ovih 13. 14. i 16. Dakle, objavljeno je 7 tekstova, od kojih 7 se bavi proširenjem Unije na Zapadni Balkan. Dakle, možete da primetite da je pitanje proširenja prosto postalo dominantno pitanje u tim tekstovima koje se odnose na region Zapadnog Balkana. Preostala dva teksta, jedan se bavi migrantima, a drugi se bavi analizom položaja Srbije u evropskim odnosima iz ugla Vuka Jeremića, lidera jedne od srpskih opozicionih stranaka. Prvi tekst pod naslovom Proširenje Evropske unije. Evropska unija šalje signal Balkanu, dok se Turska buni, odnosno protivi tome, objavljen je februara. Neposredni povod za ovaj tekst jeste to što je komisija dan ranije objavila strategiju za pokretanje procesa proširenja za 6 država i teritorija Zapadnog Balkana, u kojoj se je navedeno da je 2025. godina najraniji datum kada bi Srbija i Crna Gora mogle da postanu članice. Taj datum se u Briselu tumačio indikativno, više kao motiv da se reforme nastave, nego kao realna mogućnost, prosto zato što mnoge države članice ne žele da se proširenje, nisu želele tada, a ne žele ni sada da se proširenje nastavi. Takve stavove jeste predvodila Francuska, ali nije samo Francuska. Dakle, ima tu mnogo država, recimo 7-8 država je protiv proširenja, dok su države centralne i istočne Evrope za proširenje. Tako da taj procentualno veći broj država je za proširenje, ali one koje se pitaju su protiv proširenja. I pored toga, dakle, Ankara žali što se članstvo Turske više ni ne pominje. Dakle, podsjetiću da je Turska već dugo godina kandidat i da se strategija odnosi na Zapadni Balkan. To druga je posebna tema zašto je Turska kandidat toliko dugo i zašto je uopšte Turska kandidat. Možemo da poistovetimo to pitanje i sa ovim davanjem statusa kandidata Ukrajini. Dakle, to je neki drugi razlog i stoje u pozadini obe kandidature. Dakle, da se vratim na ovaj tekst. U njemu se ističu stavovi koji dolaze iz komisije da je Balkan u geopolitičkom smislu važno područje koje mora da se zaštiti od rastućeg uticaja Rusije, Kine, Turske, Saudijske Arabije, samim tim i islamske države. I iznosi se strah da će za 5, 10, 20 godina države Zapadnog Balkana reći vi ste nas izdali jer ste zaustavili proces proširenja, a onda su se desile neke teške, dramatične stvari, odnosno raskomadali su nas ovi pomenuti akteri. Dakle, to je interpretacija Evropske komisije, dakle, nije moja interpretacija. Odmah, dakle, u istog meseca se nastavlja, da kažemo, ofanziva tekstova u vezi sa proširenjem. Dva teksta su objavljena istog dana, dakle 16. februara. Prvi pod naslovom Balkan, 6 država u rasutom redu, a drugi Balkan, Evropska unija i dileme oko proširenja. U prvom tekstu se ističe da se napredak u pregovorima sa Unijom značajno razlikuje od države do države i predstavlja se detaljno koliko je svaka od tih 5 država plus Kosovo sa zvezdicom napredovala u dotadašnjem procesu pristupanja. Također se opisuju karakteristike regiona u celini. Navodi se da on ima 18 miliona stanovnika, da je po veličini i u rangu Holandije i Rumunije, koje su rasute u 6 država, odnosno teritorija, da su odnosi među njima zategnuti, a da je korupcija i organizovani kriminal da su im zajednički. U drugom tekstu govori se o reakcijama na predstavljanje strategije proširenja za Zapadni Balkan u Evropskom parlamentu. Naime, dok je Federica Mogherini iznosila strategiju za proširenje za Zapadni Balkan, sala u Strasburgu je bila 3/4 prazna. Dakle, to govori dosta o tome koliko je pitanje proširenja bilo važno u tom trenutku za evropske poslanike. Ideja je prihvaćena, ideja koja se navodi u strategiji je prihvaćena uz rezerve. Prosto je na taj način
potvrđeno da je taj datum indikativan više nego što je realan. Naravno, ispostavilo se da zaista jeste više, jako je 25. godina, još uvek nije blizu, ali dovoljno je da možda se proceni da to nije realno. Prosto, navodi se u tekstu i da čitav region ima dosta posla, što je naravno još uvek ostalo nerešeno oko vladavine prava i demokratizacije. I da za čak one države koje su najviše odmakle, poput Crne Gore i Srbije, put neće biti lak, posebno za Srbiju zbog dodatnih političkih uslovljavanja u vezi sa rešavanjem statusa Kosova i Metohije. I četvrti tekst 2018. godine se bavi proširenjem. To je tekst pod naslovom Balkan uslovi za članstvo u EU. Napisao ga je istoričar sa Univerziteta Paris-Nanterre iz parijskog predgrađa Nanterre, gospodin Pierre Caban. On u tekstu ističe da se da Albanija, isto kao i Kosovo sa zvezdicom, kao i Makedonija, se posmatraju članstvo u Europskoj uniji kao mogućnost za rešenje za sve svoje probleme. Takođe, on daje jednu interesantnu ocenu, a to je da koji su to problemi sa kojima se Albanija i Kosovo posebno suočavaju, to su demografski rast, a takođe i činjenica da je po oceni gospodina Cabana Kosovo mafijaška država. Vrlo je retko naći takve ocene u kojima Srbi nisu glavni negativci, posebno ako imamo u vidu da je ovo levičarski medij. U desničarskim medijima u Francuskoj češće se nalaze ocene kritike, odnosno gde u kojima se ruše uobičajeni stereotipi. Međutim, ovo je interesantno da se, kažem, u ovom tekstu pominje u negativnom kontekstu Kosovo i Albanija, a da se konačno ove Srbi nisu glavni negativci. Sljedeći tekst pod naslovom Europska unija predlaže da se otvore pregovori s Albanijom i Makedonijom je naravno još jedan tekst koji se bavi proširenjem, objavljen je aprila. U njemu se ističe da je ovakva odluka komisije zasnovana na napretku koju su pomenute države ostvarile, ali se također pominje da još neke države oklevaju, predvođene Austrijom i Francuskom. Šesti tekst je objavljen nakon samita u Sofiji 17. maja i upravo na tom samitu u Sofiji je zvanično lansirana ideja da države Balkana sarađuju bliže u vidu ekonomske integracije u nedostatku proširenja. Zvanično je, dakle, ta ideja spomenuta u tom kontekstu. Takođe je potvrđeno na tom samitu da je balkanskim državama data evropska perspektiva, ali da nije potvrđeno ono proširenje za 2025. godinu, odnosno onaj datum iz strategije. Umjesto toga su obećane mere pomoći da se državama i teritorijama regiona olakša razmena, odnosno da im se olakša to uspostavljanje zajedničkog tržišta. Kada je reč o pozitivnom mišljenju komisije o otvaranju pregovora sa Albanijom i Makedonijom, države nisu htjele da se izjašnjavaju, države članice nisu htjele da se izjašnjavaju pre junskog samita Saveta ministara. I ovaj tekst također završava ponavljanjem ocena i strahova da će u regionu Zapadnog Balkana porasti uticaj drugih aktera, poput Rusije, Kine, Turske, usled oklevanja Unije da nastavi proces proširenja. Dakle, to je kao jedna mantra koja se ponavlja, vidite, 2017. i 2018. godine, strah od rasta drugih aktera u regionu Zapadnog Balkana. Jedan od tekstova u kojima se ne pominje proširenje jeste onaj pod naslovom Migrantska kriza u Briselu mini summit kako bi se umirile rasprave na tu temu. Tekst je objavljen juna i u njemu se naglašava da je događaj koji je organizovala Angela Merkel završen bez dogovora. U njemu je učestvovalo 16 država članica koje su imale dobru volju, ali prosto konačan rezultat tog mini samita nije rezultirao zajedničkom politikom u pogledu migranata. A šta je problem? Problem je predlog Danske i Austrije da se u regionu Zapadnog Balkana stvore centri za odbijene azilante iz Evropske unije i za one migrante koji su spašeni na Mediteranu. Dakle, to je glavni razlog zašto se države nismo saglasile da se usvoji ta zajednička politika prema migrantima. Pretposlednji tekst u 2018. nas ponovno vraća na temu proširenja pod naslovom Evropska unija daje uslovnu saglasnost za pristupanje Albanije i Makedonije. Dakle, imamo 26. jun 2018. Ta uslovna saglasnost još uvek nije, danas je summit u Parizu na kome će se možda zvanično ove države, sa ovim državama otvoriti pregovori. Dakle, 4 godine kasnije još uvek smo kod uslovne saglasnosti. Francuska je na taj način odlagala, dakle, za 2019. pa za 2020. pa vidjet ćemo, dakle, odlagala je sve do današnjeg dana
davanje saglasnosti nad otvaranjem pregovora sa ovim dvema državama. Takođe je izričit protivnik i Holandija, dok je jako važno da nemački, u jednom trenutku, nemački ministar za evropske poslove je taj koji je, da kažemo, pokušavao da ubedi Francusku, Holandiju, Austriju, Dansku da promene stavove, jer prosto iznoseći ove stavove da su stabilnost i mir na Balkanu ugroženi upravo zbog toga što je region podložan uticajima drugih aktera. Dakle, to više nije samo nezvanična mantra koja se ponavlja u evropskim medijima. Zvanično je, kažem, nemački ministar spoljnih evropskih poslova izrazio tu želju da se ubede države koje se protive da sa ovim dvema državama se otvore pregovori. Poslednji tekst za 2018. godinu je objavljen u rubrici Tribina pod naslovom Oni koji ostaju posvećeni demokratskoj budućnosti Srbije gledaju u pravcu Francuske. U njima, kao što sam pomenula, stavove iznosi Vuk Jeremić, opozicioni lider jedne srpske centrističke partije desnog centra, a povod je poseta predsednika Aleksandra Vučića Francuskoj. Jeremić iznosi stavove da se slaže sa predsednikom Macronom, da je Balkan deo Evrope i da je neophodna njegova transformacija u skladu sa evropskim vrednostima, ali i da je Evropskoj uniji takođe neophodna reforma. 2018. godine se, dakle, u julu završava sa pojavljivanjem teme Balkana. Dakle, od tog trenutka do kraja 2018. nema više Balkana na stranicama Francuskog dnevnog lista, ali zato sledeći put nastavljamo sa 2019. i 2020. 2019. gde nas očekuje ponovo rast i zabeležen najveći broj tekstova koji su posvećeni Zapadnom Balkanu, a to je 12. Tako da, do sledeće tribine vas pozdravljam.